imali intimni odnos u Ramazanu, da li treba žena da se iskupi kao muškarac. Pa su stava Malik i Ebu Jusuf i hanefijski učenjaci da i ona treba da se iskupi kao muž. A Šafija kaže samo jedna iskupljena, bez obzira da li dobrovoljno bilo ili prisiljena. Kako je Šafija došao, rahimehullah ta'ala, na ovu ideju da kaže samo jedna iskupljena, a oba dvoje su pročinili isti šta? Prestup, dobrovoljno. Pa kaže ovaj čovjek kada je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao da je tako, on je njemu rekao samo jedna, iskupi se. Nije nju spominjao nikako. A to je vakat i vrijeme kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad mu je, znači, dužnost da pojasni šta propis i da ne ostavi od propisa ništa šta. Jer poslanik nije propraćao pričao nejasnim riječima. Kaže nešto, ne, nisam ja to ciljao, ja sam ciljao nešto drugo. Nema toga. Zato su riječi poslanika jasne i Kur'an na jasnom arapskom jezikom i riječi poslanik dat mu je zgrovit govor i onda on tebi kaže jedno, a cilja drugo. Gdje tu je zgrovit govor? To je samo za onu elitu vrhunsku koja može li tako razumjeti šta si Allah poslanik u tom momentu htio da kažeš. Po pitanju propisa, znači kada bi govorio poslanik, sa osvrame, govorio je jasno da i svako razumije. I on je rekao tom čovjeku iskupi se, ženu nikako ne spominje. Kaže imam Šafija, šta? To je dovoljno, da je dovoljna jedna iskupljena. Naravno, imamo mišljenje kod islamskih učenjaka, i to se pripisuje imamu Ebu Hanifi, da je rekao, ako je ona dobrovoljno pristala to, ne, ako je prisiljena, onda bi trebala se iskupiti. Ako je prisiljena, ne treba se iskupljivati. A ako je bilo dobrovoljno, treba. I ovo je mišljenje jako. Ova podjela da se tiče prisile ili ne prisile, jel tako, pa i zaborava. Jer supružnici kad bi zaboravili da je Ramazan. Može 110. Može. Rijetko, ali može. Ne može se isključiti. Znaš što prvi dan Ramazana, drugi, niko ne posti. On tekom godine nikad ne posti. Od početka do kraja Ramazana i to je to. Prošlo mu 300 i ne znam, 30 dana ili manje od toga, nije nikako postio. I nakon toga dođe prvi dan posta. Gotovo, on je već u 10 sati. On se fata čaše, jel tako? Ili otvara već frižider i gleda šta ima u frižideru. Može se desiti. Iako neki učenjaci kažu to je teško. Može se desiti. Jeste teško, ali se može desiti. Za razliku od hrane i pića, ali tako može dešavati, ali tako da čovjek, kao onaj što je više puta jeo, postio i jeo više puta. Pa pitao šeha, kaže, ja jeo, pa sam, kaže, zaboravio, pa jeo i pio. Pa sam, ali kaže, dobro, kaže, postio, potpuni post, kaže, ali sam ja i, kaže, nakon toga opet zaboravio i opet sam jeo i pio. Kaže, ispravan ti je post. Kaže, jel problem je što sam ja i treći put zaboravio i jeo. Postio on dobrovni post. Kaže, moj šej, jeste opet je, kaže, post ispravan, ali kaj nisti za post. Nije to, ima li kakav drugi ibadet, ima li sadaka, ima li nešto drugo, nije za tebe post. Koji tri puta može, znači tri puta sjedne, on se najede da ne može disati. I napije se vode, i kolač pojede, i kahavu, i sve, i nakon toga sjeti šta da? Vidi ima li kakav dobro ibadet druge vrste. To je za tebe preče. Pa je ovo mišljenje koga je odabrao Suhnun ibn Sa'id al-Maliki, veliki malikijski učenjak, rahimahullahu ta'ala, i pripisuje se Ebu Hanifi, odabrali su ga mnogi savremeni učinjaci, ima svoje mjesto. Da je razlika između žene koja je prisiljena ili zaboravila i one koja je to dobrovoljno uradila, svjesna da je razlika, pa bi se u tom slučaju trebalo iskupiti jedno i drugo.